Mi tu pravimo možda jednu grešku u shvatanju inflacije. Mene često ljudi pitaju, pa i vi novinari, kada će se cijene vratiti na prethodni nivo? To se neće desiti, to nije kraj inflacije. Kraj inflacije nije da se cijene vrate na prethodni nivo. Kraj inflacije je da se ona toliko uspori, da toliko sporo raste, a da se da prilika u međuvremenu platama, penzijama, naknadama, svemu onome što je izvor prihoda naših građana, da se povećaju. I to će onda biti u stvari kraj inflacije. Mi ove godine imamo već, bilježimo usporavanje. Statistički ćemo to već vidjeti od marta i aprila na tim podacima da je došlo do usporavanja, ali i dalje cijene rastu.